Svetsko advokatsko prvenstvo u fudbalu organizuje se svake druge godine naizmenično sa evropskim od 1984. Naša zemlja redovno učestvuje na ovim sportskim događajima, a 1986. godine ponela je titulu svetskog prvaka. Nakon tog velikog uspeha, advokatska reprezentacija Srbije osvojila je treće i peto mesto, a sa sličnim ambicijama na svetsko prvenstvo odlazi i ove godine. U Španiji, dakle, sutra počinje svetsko prvenstvo advokata u fudbalu, u kojem će uzeti učešće oko 120 zemalja. Mi imamo u principu dobar tim sa velikim iskustvom, s obzirom da dugi niz godina učestvujemo i kvalitetnim igračima i očekujemo da ćemo biti sigurno među prvih pet ekipa. Ako budemo malo više sreće, može se dogoditi i da budemo prvi kao što smo bili 1986. godine. Najbrojniji u srpskoj reprezentaciji koja nastupa pod nazivom Advokatska komora Kragujevca su Kragujevčani, a u ekipi ima i advokata iz Beograda, Kruševca i Novog Sada. Prema rečima selektora, reprezentaciju čine advokati koji se aktivno bave fudbalom i imaju čvrste veze sa fudbalskim klubovima. Mi smo uradili individualni plan priprema za svakog igrača. U smislu fizičke pripreme, a odigrali smo i nekoliko pripremnih utakmice. Igrali smo dve utakmice u Beogradu sa glumcima iz filma Montevideo, koji sada inače učestvuju na svetskom prvenstvu u Moskvi. Zatim smo igrali sa veteranima Crvene zvezde, veteranima Sinđelića, veteranima Mike Mudrića i na tim utakmicama smo na neki način obavili te pripreme, a igrači koji igraju u našoj reprezentaciji su i igrači fudbalskih klubova. Ovogodišnje svetsko advokatsko prvenstvo u fudbalu, koje počinje sutra, održava se u mestu Salo u nadomak Barcelone i trajaće do 14. maja. Ovo takmičenje za advokate u fudbalskim dresovima idealna je prilika za uspostavljanje kontakata sa kolegama iz drugih zemalja, a poslovne veze koje se ovom prilikom uspostavljaju od posebnog su značaja prilikom rešavanja specifičnih slučajeva.